Poštovani gledaoci, počinje Dnevnik na kanalu televizije Vranjska Plus. Na samom početku pogledajmo vesti koje su obeležile dan za nama. Na sednici Skupštine grada usvojena odluka o izmeni i dopuni odluke o budžetu grada Vranja za 2021. godinu. Na području Pčinskog okruga nesigurna epidemiološka situacija. Najuspešnijim diplomcima svih medicinskih fakulteta i srednjih medicinskih škola u Srbiji uručeni ugovori o zaposlenju. Među njima i Vranjanac, dr. Nikola Trajković. Programom energetske efikasnosti grada Vranja od 2021. do 2024. godine obuhvaćeno 10 objekata. U petak u Vranju pretežno sunčano i toplo, jutarnja temperatura 16 stepeni, najviša dnevna 35 stepeni. U službi vašeg zdravlja VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Vama na usluzi, Leon Marketi. Mi brinemo o vašem kućnom budžetu. Mi smo vaše dobre i najbolje komšije. Vaši Marketi Stanković. Na današnjoj sednici Skupštine grada, koja je održana u Velikoj sali, odbornici su između ostalog usvojili odluku o izmeni i dopuni odluke o budžetu grada Vranja za 2021. godinu. Na sednici lokalnog parlamenta, koja je održana danas u Velikoj sali Skupštine grada, odbornici su između ostalog usvojili odluku o izmeni i dopuni odluke o budžetu grada Vranja za ovu godinu. Izlaganje na ovu temu izneo je član gradskog veća Bojan Kostić. Projekcija budžeta predložena ovim rebalansom je 3.093.666.000 dinara i ona je manja za 267 miliona dinara u odnosu na inicijalni budžet, a kasnije ćete vidjeti zbog čega dolazi do smanjenja ukupne projekcije budžeta. Zakonski okviri koji se primenjuju prilikom izrade zakona odluke o budžetu, koji su razlozi za donošenje rebalansa budžeta? Dakle, vi vidite u materijalu da je promenjena forma posebnog dela odluke o budžetu, to je trend usklađivanja lokalnih odluka o budžetu sa novim zahtevima Uprave za trezor i uvođenja novog sistema kontrole izvršavanja budžeta lokalnih samouprava. Dakle, mi imamo obavezu da se uskladimo sa tim sistemom i na taj način iskazujemo i apropriacije u odlukama o budžetu. Izmena liste dopunjene uniformni program i programske aktivnosti, dakle imamo nove programske aktivnosti u skladu sa programskom klasifikacijom, dakle posebno izdvajamo sredstva koja su ostvarena od novčanih kazni za prekršaje po propisima o bezbednosti saobraćaja, dakle unapređenje bezbednosti saobraćaja, posebna programska aktivnost u okviru programa saobraćaj, tako da tu možemo da pratimo za razliku od ranijeg perioda konkretno za koje namene se koriste ta sredstva. Većinom glasova usvojen je i predlog odluke o usvajanju plana detaljne regulacije Regionalnog centra za upravljanje otpadom Meteris Vranje. Procedura koju je zakon propisao je sledeća. Najpre je sproveden rani javni uvid u trajanju od 15 dana. Komisija za planove usvojila izveštaj o obavljenom ranom javnom uvidu, uputila plan u proceduru izrade nacrta. Za potrebe izrade nacrta i za potrebe izrade izveštaja o strateškoj proceni uticaja plana na životnu sredinu pribavljeni su svi uslovi nadležnih institucija, između ostalog i uslovi Zavoda za zaštitu prirode koji su obavezni i kasnije smo dobili i saglasnost nadležnog zavoda. Nakon izrade nacrta, Komisija za planove je izvršila stručnu kontrolu i odlučila da plan sadrži sve elemente i da može da se uputi u proceduru javnog uvida. Paralelno sa obavljanjem javnog uvida u nacrt plana
je vršen i javni uvid u izveštaj o strateškoj proceni uticaja plana na životnu sredinu. Na sednici između ostalog usvojena i odluka o planu detaljne regulacije u naselju Suderci u Vranju, kao i odluka o izmenama i dopunama odluke o davanju saglasnosti na unapred pripremljeni plan reorganizacije privrednog društva Simpo AD Vranje. Većinom glasova usvojene su i odluke o pokretanju postupka otuđenja pokretnih stvari iz javne svojine grada Vranja, kao i odluka o promeni osnivačkog akta Regionalnog centra za talente. Suština izmene, zapravo promene osnivačkog akta Regionalnog centra za talente se sastoji u tome da menjamo naziv same ustanove, pa više neće biti Regionalni centar za talente, već kulturno-obrazovni centar i promenit će se osnovna, zapravo šifra osnovne delatnosti, zadržat će već postojeće i dodat će se nove. Zašto donosimo ovu odluku? Pre svega moramo oblast kulture na jedan sistemski način da uredimo, jer do sada oblast kulture se regulisao putem određenih radnih grupa, odbora, i mislim da je vreme da i grad Vranje reguliše i ovu oblast. Ono što je bitno da se napomene kod ove odluke, pored sistemskog rešavanja oblasti kulture, zadržava se i oblast obrazovanja, pre svega rad sa talentovanom decom. Znači, neće se prestati s radom da ovaj centar pruža određenu pomoć i talentovanoj deci, ali je bitno da se kaže da će u delu obrazovanja nadalje da se radi samo sa decom sa teritorije grada Vranja. Na sednici su izglasani i programi poslovanja sa finansijskim izveštajima za 2021. godinu preduzeća Vodovod i Uprava Banje, kao i program energetske efikasnosti grada Vranja za period od 2021. do 2024. godine. Većinom glasova odbornici su usvojili i predlog projekta javno-privatnog partnerstva ugovorene isporuke toplotne energije uz izgradnju novih kotlarnica iz obnovljenog izvora energije, drvne biomase i prirodnog gasa. Na predlog projekta javno-privatnog partnerstva podnet oko strane grada Vranja, u skladu sa članom 27 stav 3 Zakona o javno-privatnom partnerstvu i koncesijama, kojim se predlaže ugovorna isporuka toplotne energije uz izgradnju novih kotlarnica iz obnovljivog izvora energije, drvne biomase i prirodnog gasa na teritoriji grada Vranja po modelu javno-privatnog partnerstva bez elemenata koncesije, Komisija za javno-privatno partnerstvo, u daljem tekstu komisija, je mišljenje da se predmetni projekat može realizovati u formi javnog privatnog partnerstva. Oni su dali i detaljno obrazloženje i grad Vranje u skladu sa članom 27 stav 3 Zakona o javnom privatnom partnerstvu podneo predlog projekta javnog privatnog partnerstva radi davanja mišljenja i ocene da se predmetni projekat može realizovati u formi javnog privatnog partnerstva. U nastavku sednice usvojeni su predlozi rešenja o imenovanju vršioca dužnosti direktora u pozorištu Bora Stanković, Narodnom muzeju, Narodnom univerzitetu, Istorijskom arhivu 31. januar i Školi animiranog filma. Najprije imamo rešenje o imenovanju vršioca dužnosti direktora javne ustanove pozorište Bora Stanković, gde se predlaže da se imenuje Nenad Jović, diplomirani ekonomista, za vršioca dužnosti direktora ove javne ustanove. Zatim imamo rešenje o imenovanju vršioca dužnosti direktora javne ustanove Narodni muzej u Vranju, gde se imenuje Maja Aleksić, diplomirani istoričar umetnosti iz Vranja, za vršioca dužnosti direktora ove javne ustanove. Rešenje o imenovanju vršioca dužnosti direktora javne ustanove Narodni univerzitet u Vranju, gde se imenuje Gordana Dimitrijević, diplomirani filolog za srpski jezik i književnost, za vršioca dužnosti direktora. Rešenje o imenovanju vršioca dužnosti direktora javne ustanove Istorijski arhiv 31. januar, gde se imenuje Borivoje Manasijević, profesor razredne nastave iz Crnog Luga, za vršioca dužnosti direktora javne ustanove. Zatim rešenje o imenovanju vršioca dužnosti direktora javne ustanove Škola animiranog filma u Vranju, gde se imenuje Jasmina Stojanović, diplomirani slikar iz Vranja, za vršioca dužnosti direktora ove javne ustanove. Sednica Skupštine grada završena je usvajanjem predloga rešenja o imenovanju predsednika i članova Upravnog odbora Regionalnog centra za talente, kao i predsednika i članova Nadzornog odbora preduzeća Vodovod, Komrad, Novi dom, Urbanizam i izgradnja grada Vranja i Uprava Banje. Prema poslednjim podacima iz Zavoda za javno zdravlje u Vranju, na COVID-19 testirana su 183 uzorka iz Pčinskog okruga.
Od tog broja jedan je pozitivan na koronavirus. Novooboleli pacijent je iz Preševa. Na području Pčinjskog okruga epidemiološka situacija je nesigurna. Prema rečima doktora Slađana Stankovića, epidemiologa iz Zavoda za javno zdravlje u Vranju, tokom jučerašnjeg dana na području Pčinjskog okruga na COVID-19 bila je pozitivna samo jedna novoobolela osoba. On je istakao da do zaražavanja dolazi zbog propusta u poštovanju epidemioloških mera i da su to lakše kliničke slike pacijenata. Radilo se o lakšim kliničkim oblicima. Ono što je važno svakako to je da je nesigurna epidemiološka situacija i da mi na našem području nismo do sada dokazali delta soj virusa, ali ono što je važno da u kliničkoj slici dominiraju lakši simptomi, to je glavobolja, bolovi u grlu, suvoće u grlu, kijanje, dakle, retko ima gubitka čula, mirisa i ukusa. Ono što je najvažnije u ovoj situaciji je svakako da su pokazatelji da su obolele osobe uglavnom bile nevakcinisane, da virus zapravo je prisutan i on pronalazi nevakcinisane i po ko zna koji put gotovo svakodnevno moramo da ponavljamo, da maltene molimo naše stanovništvo radno aktivno, dakle te kategorije odrasle koje su mlađe od 50 godina, starije preko 18 godina da se vakcinišu, dakle da daju doprinos za zaštite i svoje zdravlje i zdravlje porodice i kolektiva, zdravlje svoje zemlje u kojoj žive i da tako doprinesemo toj globalnoj pobedi nad pandemijom. Na teritoriji Pčinjskog okruga do sada je vakcinisano 40% građana, dok je na teritoriji grada Vranja vakcinisano 45%. Slična je situacija i u Surdulici i Preševu, gde je vakcinisano oko 40% građana, a samo 30% je vakcinisano u opštinama Bujanovac, Vladičin Han i Trgovište. U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljena su 53 pregleda, od čega je broj prvih pregleda 36. Uzorkovana je krv kod 26 pacijenata i sačinjeno je 14 rengenskih snimaka pluća. Urađeno je 29 antigenskih testova, nije bilo pozitivnih na koronavirus. U COVID bolnici zdravstvenog centra Vranje hospitalizovana su 3 pacijenta koji su pozitivni na koronavirus. Od toga 2 pacijenta imaju bronhopneumoniju i na kiseoniku su. Prijema i otpusta nije bilo. A ceremonija uručenja ugovora o zaposlenju najuspešnijim diplomcima svih medicinskih fakulteta i srednjih medicinskih škola u Srbiji uz prisustvo predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića ove godine organizovana je krajem juna po 5. put u našoj zemlji u Palati Srbija. Među najboljima ove godine je i Vranjanac dr. Nikola Trajković koji je tog dana također dobio ugovor o zaposlenju. Podržavam kampanju države i program zapošljavanja najboljih diplomaca u našoj zemlji. Ona je značajna za nas mlade ljude, omogućuje nam zapošljavanje, nastavak usavršavanja i napredovanje u karijeri, rekao je dr. Nikola Trajković, koji sada radi na poslovima koordinatora Zdravstvenog centra Vranje za masovnu imunizaciju stanovništva. Konačno, kada su se sad već malo i, da kažem, slegli utisci, osjećaj je zaista fenomenalan kada ste na jednom takvom događaju, u jednom takvom društvu. Svečani prijem u Palati Srbije je bio 24. juna ove godine. To je bio svakako jako veliki događaj kako i za ostale kolege, tako i za mene, jer je prisustvo predsednika države i direktora kliničkih centara, bolnica i zdravstvenih centara jako veliki utisak ostavilo na sve nas, tako i naravno na mene. To je zaista kada znate da ste i vi jedan od učesnika cele te, da kažemo, priče i cele te stvari, koje je jako lepo, naravno to moram da pomenem, to se već uspešno sprovodi kod nas već par godina unazad. I kad znate da ste vi jedan od tih izabranih lekara, onda je utisak i osjećaj zaista jako lep. To je ta
akcija zapošljavanja najboljih diplomaca, koja je svakako za sve mlade lekare koji su na svojim fakultetima ostvarili izuzetne uspehe, koji su završili studije u određenom roku sa visokim prosekom ocena, svakako predstavlja veliki podstrek i veliku nagradu za sve nas da nastavimo tim putem, da budemo bolji, da damo sve od sebe, jer nam je država na taj način ukazala jedno veliko poverenje. Nije to sad samo jedna nagrada, mi smo to primili i to je to. Mislim, od nas se očekuje da nastavimo tim određenim. Da, od nas se očekuje da nastavimo, da radimo kvalitetno, da dajemo svoj maksimum u određenim situacijama i oblastima za koje smo izabrali. Tako da mislim da je to stvarno jako, jako bitna stvar za mlade, ambiciozne ljude i svakako izuzetno podržavam jednu takvu akciju zapošljavanja. Mislim, to je svakako jedan od bitnih načina da mladi u našoj zemlji ostanu ovdje, i da se formira jedno jako kvalitetno društvo sa jakim obrazovanim kadrovima, tako da je to prava stvar, pun pogodak. Cilj usvojenog programa energetske efikasnosti grada Vranja za period od 2021. do 2024. godine je, prema rečima gradske većnice za socijalna pitanja i lokalnu samoupravu Danijele Milosavljević, ušteda električne i toplotne energije i odnosi se na 10 objekata koji će biti sanirani, 3 vrtića, 6 škola i novi deo zgrade gradske uprave. Na poslednjoj sednici gradskog veća usvojen je program energetske efikasnosti grada Vranja za period od 2021. do 2024. godine. Donošenjem ovog trogodišnjeg programa grad je u obavezi da donese i kratkoročni program koji će biti ograničen na godinu dana. Jedan vrlo bitan akt gde je svaka lokalna samouprava u obavezi da donese takav program. Obuhvaćene su 10 objekta na kojima će se primenjivati, zapravo raditi sanacije ili primjenjivati energetska efikasnost u smislu izolacije, zamena stolarije koja će omogućiti uštedu i u toplotnoj energiji i uštedu električne energije. Tih 10 objekata radi se o 3 predškolske ustanove, 6 obrazovne ustanove i bit će obuhvaćena i gradska uprava, novi deo gradske uprave. Reč je o vrtićima Dečje radosti Naše dete iz Vranja i Bambi iz Vranjske banje, kao i o osnovnim školama. Radoje Domanović, Jovan Jovanović Zmaj, Dositejo Pradović, Branko Radičević, Šoso Vule Antić iz Vranja i Predrag Deveđić iz Vranjske banje. Krećemo u jednu ozbiljnu priču što se tiče energetske efikasnosti, a činjenica je da je sama država u zadnjem periodu, znači Vlada Republike Srbije i predsjednik države, mnogo vode računa o energetskoj efikasnosti. Sredstva će obezbediti Kancelarija za javna ulaganja i Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. U maloj sali galerije Narodnog muzeja sinoć je otvorena izložba radova 4 umetnice koje žive i stvaraju na lokalnoj i međunarodnoj umetničkoj sceni. Jelene Mijić, Ane Milosavljević, Katarine Popović i Ivane Smiljanić pod nazivom Da je duži bio dan. Izložbu Da je duži bio dan čine radovi na kojima su primenjene tradicionalne likovne forme i tehnike za preispitivanje savremenog konteksta u smislu uslova života, rada i ljubavi. Umetničkim delima je zajedničko to što polaze iz ličnih iskustava umetnica koje nam pričaju o osjećaju nesigurnosti, otuđenosti i nepostojećim šansama za rad u svojoj oblasti delovanja, kao i o svakodnevnoj borbi sa gomilom novih zadataka kojima nema kraja. Autorska izložba se tiče Mirjane Dragosavljević i njenih prijateljica, saradnica. 4 umetnice su u pitanju koje se bave raznim tehnikama u oblasti umetnosti. Pored Mirjane, saradnica koja je trenutno gošća u Vranju,
je Katarina Popović, pored nje su Ana Milosavljević sa grafikama, zatim Ivana Smiljanić sa fotografijama. Iza mene se nalaze dele Jelene Mili. Ovom prilikom pozivam sve naše Vranjance da dođu i da vide ovu interesantnu izložbu. Prema rečima samostalne kustoskinje i istoričarke umetnosti Mirjane Dragosavljević, izložba okuplja radove umetnica koje stvaraju na domaćoj i međunarodnoj sceni i nagrađivane su za svoj rad. Propituju se uslovi rada u oblasti kulture i umetnosti. Jelena Mijić se bavi propitivanjem umetničkog medija kroz sve svoje radove, pa kroz ovaj takođe. Ana Milosavljević koja kroz medije i grafike opisuje svoje nekakve lična propitivanja, Ivana Smiljanić koja kroz jednu vrstu instalacije u stvari također preispituje svoju ulogu i kao umetnice i u društvu i bavi se s jedne strane kućnim i reproduktivnim radom, sa druge strane radom umetnosti i Katarina Popović prisutna ovde, u stvari se negde najeksplicitnije svojom instalacijom koja je također veoma manuelna iako nije u nekakvom najužem smislu likovna, bavi prekarnim uslovima rada. Izložba i sam projekat finansijski su podržani od strane Ministarstva kulture i informisanja sredstvima opredeljenim za 2021. godinu. Svim zainteresovanim ljubiteljima umetnosti na raspolaganju će biti do kraja jula od 8 do 20 sati. U okviru obeležavanja jubileja 140 godina Vranjske gimnazije u sali pozorišta Bora Stanković održan je koncert a kapela grupe Famos. Zaleni greh u snama, vrela je krv u venama, voli me. Gimnazija Bora Stanković u Vranju jubilej 140 godina postojanja obeležava sa više aktivnosti, a program obeležavanja godišnjice trajaće do oktobra. Tim povodom u sali pozorišta Bora Stanković održan je koncert a kapela grupe Famos. Članovi ove grupe su mladi ljudi, studenti, ljubitelji različitih muzičkih žanrova. Vranjskoj publici predstavili su se sa domaćom i inostranom pop muzikom. Nastupali su na raznim muzičkim festivalima u Beogradu i šire. Ulaz je za sve posetioce bio besplatan. Sponzor vremenske prognoze VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. U našem gradu i dalje izuzetno toplo. Pogledajmo detaljnije vremensku prognozu. Kraj radne nedelje biće u znaku sunčanog i sparnog vremena. Očekuje se tropski dan sa visokom temperaturom, a evo i detaljnije vremenske prognoze. U petak u Vranju pretežno sunčano i toplo, jutarnja temperatura 16 stepeni, najviša dnevna tokom dana 35 stepeni. Slično vreme i u mestima Pčinskog okruga, očekuje se sunčano i toplo, temperatura u intervalu od 16 do 35 stepeni. Temperatura od 35 stepeni sutra će biti u Bujanovcu, Vranju i Vranjskoj banji, dok će u Preševu, Vladičinom Hanu i Surdulici temperatura sutra iznositi 31 stepen, u Trgovištu će najviša dnevna tokom sutrašnjeg dana biti 29 stepeni i u Bosilegradu 28 stepeni. U svim krajevima naše zemlje u petak se očekuje toplo, sunčano i sparno vreme. Duvaće slab i umeren jugoistočni vetar, minimalna temperatura od 17 do 25 stepeni, maksimalna od 32 do 37 stepeni. U Beogradu tokom sutrašnjeg dana najviša dnevna temperatura biće 28 stepeni, dok će u Novom Sadu kao i u Nišu najviša dnevna iznositi 35 stepeni i u Kragujevcu će najviša dnevna tokom sutrašnjeg dana biti 30 stepeni. Zbog visokih temperatura savetuje se da ne izlazite iz kuće u periodu dana kada je najtoplije.
Za kraj vremenske prognoze možete pogledati kako je osvanulo ovo sunčano jutro u Vranju. Vikend nam donosi prijatnije vreme uz moguće osveženje sa kišom. Pratili ste vremensku prognozu. Hvala na ukazanom poverenju. Prijatno! Još jednom se podsjetimo vesti dana. Na sednici Skupštine grada usvojena odluka o izmjeni i dopuni odluke o budžetu grada Vranja za 2021. godinu. Na području Pčinskog okruga nesigurna epidemiološka situacija. Najuspešnijim diplomcima svih medicinskih fakulteta i srednjih medicinskih škola u Srbiji uručeni ugovori o zaposlenju. Među njima i Vranjanac, dr. Nikola Trajković. Programom energetske efikasnosti grada Vranja od 2021. do 2024. godine obuhvaćeno 10 objekata. U petak u Vranju pretežno sunčano i toplo, jutarnja temperatura 16 stepeni, najviša dnevna 35 stepeni. Poštovani gledaoci, ovim završavamo dnevnik. Hvala vam na pažnji. Sve informacije možete pronaći i na našem sajtu. Prijatno večer.